Negovanje istorijske tradicije i obeležavanje značajnih datuma utvrđenih u kalendaru osnovna je aktivnost opštinske organizacije Subnora Šid. U protekloj 2018. godini realizovane su planirane aktivnosti, a decembar je završen sa danima oslobođenja Šida i okolnih mesta u Drugom svjetskom ratu, kaže predsjednik organizacije Jovica Stepanić. Mi smo završili 2018. godinu sa uspehom, kako da kažem, sve smo obavili značajne datume iz našeg kalendara, smo obeležili, evo, završili smo sa 6. decembrom, danom oslobođenja Šida i nekih sela šidske opštine. Nastavili smo, evo, počelo je već 2019. Prvi značajan datum iz 2019. to je dan ustanka, 26. februar, ustanak mesta Adaševci i šiitske opštine i cijelog zapadnog Srema koji se obeležio u Adaševci, 77. godišnjica dana ustanka, i to smo odradili i nastavljamo dalje sa obeležavanjem značajnim datuma. Sad nam predstoji 20 godina od bombardovanja, 24. marta moramo obeležiti sedmicom 20. godišnjicu od bombardovanja NATO-a Srbije, i dalje nastavljamo. 12. april nam pristiže, zatim maj 26. 9. maj dan pobede, pa 26. maj dan pogibije Bogdanovića u Jameni, zatim 30. maj veliki transport i tako redom. Organizacija Subnora u svom radu ima veoma uspešnu saradnju i sa ostalim boračkim udruženjima u regionu Srema, uz potrebna sredstva koja su za rad obezbeđena iz budžeta opštine Šid. Mi smo konkurisali za sredstva za udruženja ove godine, prošle godine smo dobili sredstva, ove se godine nadamo da ćemo više dobiti sredstava, pošto i ove godine imamo, konkurisali smo na dve, aplicirali na dva projekta, to je za sređivanje spomenika, obnavljanje spomenika, i za nas vam, za rad organizacije, opštinske organizacije Subnora. Pošto mi imamo Šid, ima dosta spomenika i u Srpskoj Republici, ima i u Šidskoj opštini mnogo spomenika, pa smo aplicirali na taj projekat da nešto obnovimo, neke spomenike malo da sredimo. Imamo u jako lošem stanju u Erdeviku, na Debrnji, u Moroviću, u Adašecima neke ploče malo da se poprave. Ima dosta na spomenicima, na našem terenu isto popravke. A u Srpskoj Republici Šekovići, zatim Aj Trnava, je to je malo, tu treba malo veća sredstva, ja mislim da će to pokrajina ove godine ili Republika. U svom radu naglasak je dat i na prenošenju istorijskih tradicija na mlađe generacije, jer, kako kažu iz Subnora u opštini Šid, narod koji zaboravlja svoju prošlost ne može računati na budućnost.